Dobrodošli u novo izdanje TV magazina Danas Konferenc Centra na televiziji Studio B. Održali smo naše dve konferencije koje su se bavile primjenom novog zakona o javno-privatnom partnerstvu. Pripremili smo izveštaj za vas sa te konferencije i također pripremili smo najavu konferencije koja se bavi uticajem fiskalne nediscipline, neplaćanje raznih poreza i doprinosa na ukupnu budžetsku stabilnost Srbije i mogućnost da redovno servisira obaveze prema penzionerima i ostalim građanima koji su budžetski korisnici. Pripremili smo analizu koja ukazuje na demografske trendove koji razorno utiču na sposobnost Srbije kao države da adekvatno funkcioniše u decenijama koje dolaze. Dobrodošli u Danas Konferenc Centar. U sredu 7. marta održali smo dve konferencije koje su svaka na svoj način govorile o mogućnostima koje sa sobom nosi novi zakon o javno-privatnom partnerstvu. Posebno zanimljiva bila je rasprava vezana za mogućnost da se ovaj model, kao i svuda u svetu, primeni u gradnji multifunkcionalnih sportskih objekata. Ono što smo kroz raspravu imali priliku da vidimo, to je da je stanje u ovoj oblasti blago rečeno katastrofalno. Da čak i objekti poput Beogradske arene, koji na prvi pogled izgledaju i multifunkcionalno, i popunjeno, i sređeno, i moderno, u stvari su jako daleko od toga i očajnički im treba upravo neka vrsta javnog partnerstva da bi mogli uopšte da plate osnovne troškove svog funkcionisanja. Ono što zaista se nadamo da ovaj zakon će omogućiti finansiranje ovakvih projekata. Ono što je jako važno da se dobri projekti formulišu, realni projekti da se formulišu, jer samo takvi projekti mogu da nađu svoje finansijere i interes u privatnom sektoru. Znači, nema obaveze da se projekti realizuju po ovom principu, ali je jako dobro upravo zbog nemogućnosti finansiranja prioritetnih projekata, jer su budžeti, kao što svi znamo, restriktivni i u tom smislu ovo je jedan vrlo, da kažemo, značajan ventil i značajna mogućnost za finansiranje svih objekata. Ja sam se ovde, da kažemo, malo fokusirao i određene primere izvukao iz prethodnih govora vezano za sportske objekte. Međutim, ono što je jako značajno, to su objekti zdravstva, objekti obrazovanja, javna infrastruktura. Znači, apsolutno svi objekti koje država ili lokalna samouprava bi bile originalno obavezne da pruže svojim građanima, upravo takvi objekti i takva infrastruktura je moguće da se realizuje po ovom principu. Problem je jedino što niko ne zna kako da se sanira. Koje je to rešenje, koje, evo kakva smo zemlja, koje garantuje da se više ta podzemna voda i to što kapa neće pojavljivati? Građanski fakultet da jedan projekat, pošalje ga na reviziju Niškom fakultetu, građanski kaže to je glupost, ovi su uvrede, neće da odgovore, moji inženjeri iz arene, niko neće da preuzme odgovornost da kaže da, ovo može tako. Javljaju se privatne firme koje daju pet rešenja, ja idem u gradske strukture i kažem evo ja ću da platim to, ne treba mi ništa, samo mi dajte dozvolu, jer to nije moje, da mogu to da uradim, niko neće mi da dozvolu da to uradim. Da bi na kraju jedan od gradskih funkcionera nije rekao ti su direktor radi što misliš da je najbolje, jer čekanje dozvole traje u nedogled. To je da se bolje da skočite sad odmah ovde nego da čekate da će neko da preuzme neku odgovornost, izuzev gradonačelnik koji gura, tera, ali ne može on sve. Korisni vek sportskih objekata koji su izgrađeni nakon 60. godine rapidno opada i svodi se na nekih 30 godina u proseku. Ogroman kapital uložen, a 30 godina korisni vek. Zašto? Zato što se menjaju standardi projektovanja, menjaju se standardi, životni standardi, menja se uopšte koncept korišćenja takvih objekata i oni vrlo brzo zastarevaju. Znači, stavljaju se neke nove zahteve pred njih. Zato smo našli model kako da privučemo bar ono što je najatraktivnije u sportu, a to je Partizan u košarci, da dođe u arenu pre svega iz sobstvenog interesa. I to smo uspeli. Znači, to je jedini uspešan sportski tim u
proteklih nekoliko godina, koji je imao dovoljnu snagu da privuče određen veliki broj gledalaca, samim tim sponzora, TV prava i slično, i da ima toliko ekonomsku snagu da može da plati arenu, da mu se to ne samo isplati, nego više struku isplati, jer samo prodajom sedišta u ložama arena, on ostvari toliki prihod kao da je igrao recimo od kojih može da plati recimo 7, 8, 10 budućih najma pionira. Znači samo od loža. Kad igra velike ligaške utakmice u kupu šampiona. Ali uslov bio da može da uđe ukoliko se potpiše trojni ugovor, a to je između distributera karata, nas kao arene i Partizana, da svaka karta koja se poda prvo se plati arena, pa onda ostalo. Na taj način smo obezbedili, našli model da mi budemo sigurni da će biti naplaćen trošak arene i najam arene. I to je funkcionalno besprekorno. Dok nije počela utakmica, onda počinje divljanje i rušenje arene. I prvih 3-4 utakmice uništeno nego oko 2000 sedišta i štete bilo preko 100.000 i nešto evra. Svi su nemoćni. Niko ne sme da reaguje, niko ne sme da opomene i da kaže tim ljudima nemojte tako se ponašate, svih se boje i slično. To je znači jedan nerešiv problem naš je bio da skoro kako obezbediti da se igraju veliki mečevi u areni, a da nema divljanja i rušenja navijača. I jedan recept je tu pronađen vrlo jednostavan. Mi smo to rešili na dva načina. Prvi način je što smo konačno uspeli da nađemo način kako da demontiramo celu jednu tribinu i da na to mesto stavimo fiksne tribine koje se prave samo za divljanje i to košta 14-15 hiljada po jednoj utakmici. I na taj način smo uspeli da te navijače tu stavimo, oni su tu skakali, rušili i tako dalje, nisu imali šta da ruše, pošto je to bilo sve čvrsta gradnja i dosta solidno, tako da smo tek negde u 6. i 7. utakmici uspeli da rešimo pitanje tih šteta koje ni jedno osiguravajuće društvo neće da plati. Problem je što vi kad imate takve utakmice, niko neće da ih osigura, jer zna da ide u siguran gubitak. Znači, nerešiva enigma, verujte mi. Vidjet ćete da je potpuno novih stadiona za sada još uvek malo, ali da će ih biti sve više i da gotovo ne postoji ni jedan ozbiljniji klub u Evropi fudbalski koji nema već pripremljen projekat za izgradnju novog stadiona. Recimo u Italiji Roma i Lazio imali su nekoliko decenija interes da ne grade svoj stadion nego da plaćaju zakup na gradskom stadionu u Rimu, isto tako i Milan Inter u Milanu. Međutim, vremena se menjaju, danas sportski stadioni postaju profitni centri i praktično i Roma i Lazio i Milan i Inter imaju nove projekte i kreću u projekte javno-privatnog partnerstva gde država dodeljuje lokacije, oslobađa od plaćanja komunalnih taksi i ostalih dažbina, pa se recimo kao u Minhenu Allianz Arena pravi ugovor o zakupu na 99 godina, ima sad tih raznih formi kako se do toga dolazi. Kad je u pitanju multifunkcionalnost arene, pošto smo mi to odmah videli smo sve što nam nedostaje okolo, znači nemamo nikakve dodatne sadržaje, kao što vidite i dan danas kad dođete u arenu, ona je potpuno prazna, jer nikad nije ni opremljena, ona nema ni LED ekrane, sve to iznajmljeno za neku predstavu. Znači nemate gde da emituje, ona nema unutrašnji zvučni sistem da vi emitujete reklamne poruke, nema LED one ekrane. Znate koliko bi toga mogla se zaraditi, ali to košta 1.000.000 evra. Mala sala koja prima 2000 gledalaca, koja ima 3 terena pored velike arene, ne radi od kad smo je pustili zato što prokišnjava i niko neće da da dozvolu da se to reši i dodvoji 500.000 evra da se sanira mala arena da bi imali kao i svuda u svetu malu i veliku arenu. Ovde je neka kamerna muzika ili taksi se igraju fudbal, a ovde peva Ceca ili Paul McCartney, ne znam šta. Takođe je bitno napomenuti da je uloga javnog sektora u periodu krize izuzetno pojačana. Na ovo bih posebno obratila pažnju, jer u vremenu krize se čini mi se više priča o tom modelu kao atraktivnom za pomoć javnom sektoru, gde sa druge strane možete videti da države kao što je Francuska
je izašla sa veoma eksplicitnim programom, posebnim programom garancija ili čak direktnog finansiranja projekata. Dakle, uloga javnog sektora raste u periodu krize kada je reč o ovim zemljama Evropske unije. Velike četiri transakcije su sklopljene, sve se nalaze u sektoru saobraćaja i one čine oko 60% tržišta, ali jedan interesantan projekat bih izdvojila, koji je u kontekstu našeg današnjeg razgovora, to je veliki projekat u Francuskoj kao priprema za fudbalsko evropsko prvenstvo koje se 2016. održava u Francuskoj. To je takozvana ekološka dolina kod Nice. To je jedan poseban stadion, ali stadion u smislu jednog vrlo savremenog projekta ekološke samoodrživosti sa solarnim panelima, sopstvenom proizvodnjom energije i tako dalje. On je ne toliko veliki u finansijskom smislu, 204 miliona evra, ali je u smislu svoje specifičnosti u pogledu savremenih politika energetske efikasnosti veoma interesantan. Francuska je inače zemlja koja ima prilično dugu istoriju u finansiranju sportske infrastrukture. Najčešći povod za to je bivao neko veliko takmičenje, kao i u drugim delovima sveta. U nekoj novijoj istoriji, evo, postojali su događaje 1998. svetsko prvenstvo u fudbalu, 2007. svetsko prvenstvo u ragbiju. Tada je došlo do izgradnje infrastrukture u oblasti sporta, ali su van ovih programskih pristupa postojali pojedinačni projekti, veoma interesantni, kao case study-evi, za koje naravno nemamo vremena danas, ali vredni su pomena. To su fudbalski klub Le Mans i fudbalski klub u Lilu. Imaju veoma različite koncepte ugovora između države i privatnih partnera, načine finansiranja i tako dalje, ali su vlasti u Francuskoj, dakle, veoma fleksibilne kada je reč o modalitetima izgradnje projekata sportske infrastrukture. Za razliku od nas, Hrvatska je dobila dve arene i dobila je 4 ili 5 novih hala, zahvaljujući konceptu javno-privatnog partnerstva i dobijanju svetskog prvenstva u rukometu. Dobila je izvanrednu infrastrukturu što se tiče sportova koji se održavaju u zatvorenom. Postavlja se tamo pitanje, neki rade tržišno dobro, većina uglavnom ne, ali recimo Slovenija ima izuzetan taj model javno-privatnog partnerstva. Prošli vikend sam bio u Ljubljani, obišao sam Stožice, novi stadion koji je eto u ovom UEFA-inom priručniku, koji je totalno modern, potpuno izgrađen ovako kako se grade stadioni u Evropi, u jednoj novoj gradskoj zoni, za 15,5 ili 16 hiljada mesta i košta je 30 miliona eura. Znači, nije to neka investicija koja je prevelika. Ako se vratimo nazad i napravimo analizu koliko je koštao završetak, ne arena, nego završetak izgradnje arena, to nisu nerealne stvari za nas. Onda, recimo, hala se odmah nalazi pored za 12,5 hiljada gledalaca i pored trenutno traje izgradnja velikih shopping molova i tako dalje. Skoplje je dobilo bivši stadion Vardara, sada izgleda sasvim drugačiji i oni pokušavaju isto oko tribina da naprave neke poslovne komplekse i tako dalje i tako dalje. Rumunija je dobila na desetine novih ultramodernih stadiona po ovim novim konceptima state of the art ili smart stadiona, tako da svuda se nešto dešava. Ja mogu samo da pozdravim donošenje novog zakona o javno-privatnom partnerstvu, koji će omogućiti da i mi počnemo da gradimo objekte takvog tipa. Najveća greška koja je napravljena u to vreme bilo je to što se odustalo od tog koncepta koji je dobro zamišljen za čudo, a to je da je arena kao restoran u shopping molu, u centru shopping mola. Znači, arena je centar dešavanja sa puno sadržaja u okolini. Ne znam da li znate, to je bio predviđen hotel, shopping mall, da bude spojeno sa maltene saveznim Sivom, bivšom zgradom Siva, i da to bude jedan kompleks koji će da živi po ceo dan sa mnoštvom sadržaja, nešto slično kao što sad postoji svuda u svetu. Šta smo doživjeli umeđu vremenu? To se nikad nije realizovano, arena je ostala sama, kao da je pala s neba na tom placu, a nekoliko stotina metara dalje sagrađen je
najsavremeni shopping mall koji je odvukao sve takve potencijalne sadržaje. Tako da sad i da to nešto uradite, pitanje je koliko bi naudili shopping mall u onom, šta bi značilo da bi privukli ovde publiku i slično. Trenutna koncepcija rada Arena je, pošto smo mi pokušali sve i sagledavali kako da se prilagodimo tržištu, mi smo se suočili, znači, sa sledećem. Sporta u Areni nema. Ili će biti par puta godišnje, kad država nešto organizuje grad Beograd, kada će se obezbediti pare za neko evropsko i svetsko prvenstvo. Klubovi neće da igraju u Areni, zato što neće da plaćaju ništa. Onaj ko hoće da plati, pokušat će da ne plati nikad ili da odlože tu nedogled. U sredu, 21. marta, danas Konferenc centar priprema novu 69. konferenciju pod nazivom Fiskalna nedisciplina i državni budžet Srbije. Kada se govori o penzionom sistemu, često se akcenat stavlja na to koliko penzionera ima, koliko ih ti izdaci mogu na neki način opteretiti do tačke da ni njima nije dovoljna penzija, a da ni te male penzije ne može da izdrži posrnula ekonomija. Ono što je često van radara medijske pažnje jeste činjenica da kada je reč o prihodima, država milijarde evra godišnje prepušta sivoj ekonomiji. Da nije jedini problem ekonomije u Srbiji veliki broj poslodavaca koji rade legalno, a neke doprinose, poput doprinosa za penziono ili zdravstveno osiguranje, ne uplaćaju, već da je mnogo ozbiljniji problem što stotine hiljada ljudi već skoro pune dve decenije rade van bilo kakvog sistema i država to pod navodnim socijalnim programom i brigom o siromašnima toleriše u nedogled. Upravo zato ova konferencija trebala bi da ukaže da nema održivog sistema ni održivog budžeta ukoliko država abdicira od stotina miliona evra godišnje poreskih prihoda. Kriza u Grčkoj nije nastala isključivo zbog ogromne javne potrošnje, velikih penzija i plata u javnom sektoru, koje nisu imale pokriće u produktivnosti ekonomije. Lavovski deo tog problema nastaje upravo zbog sveopšteg izbegavanja plaćanja poreza i u to su bili uključeni svi, od građana preko privrede do crkve. Upravo zato taj model ekonomskog kolapsa veoma je upozoravajući za Srbiju, pošto Srbija ima i visok nivo javne potrošnje, ali i jako visok stepen poreske utaje, što kroz milijarde evra koje se godišnje okrenu u sivoj ekonomiji, što kroz neplaćanje različitih poreza i doprinosa u onom delu privrede koji posluje legalno. Ipak nekako uvek ispada da je fokus javnosti usmeren ka penzijama, ka platama u javnom sektoru, što je problem koji je samo delimično moguće rešiti, pošto se penzije ne mogu smanjivati do tačke da izgube svoj smisao, pošto su jedini izvor prihoda stotinama hiljada građana. Kada je reč o fiskalnoj nedisciplini, tu stvari idu mnogo teže i mnogo ređe. Postoji pritisak da se makar deo od milijardi evra godišnjih prometa na raznim uličnim tezgama i buvljacima širom Srbije uvede u legalni sistem. Srbija i dalje kupuje na uličnim tezgama, koje su neretko instalirane u najstrožem centru Beograda i drugih gradova. Čitavi segmenti ekonomije ostali su van tokova poreskog sistema. Tako da se čak i velike prodaje preduzeća u Srbiji izvode tako da Srbija u tim transakcijama ne dobije ni dinar poreskih prihoda. Nedavni slučaj uplate poreza na ime prodaje Delta Maxija, belgijskoj kompaniji Deleuze, u javnosti je predstavljen kao izuzetan vredan maltene humanitarni projekat, kakav nismo videli od početka tranzicije u Srbiji. To samo po sebi govori puno o tome koliko uopšte poreski sistem ima koristi od kompanija koje su samo po ličnoj karti svojih vlasnika srpske, a faktički su strane kompanije sa offshore destinacija, koje na više ili manje izražen način jesu sredstvo ispumpavanja novca iz Srbije. Legalni deo privrede, pošto ima nelojalnu konkurenciju koja ne plaća ništa državi, a ne snosi praktično nikakve posljedice pred zakonom, sve teže uspeva da održi korak s plaćanjem doprinosa i poreza i da u isto vreme opstane na tržištu, tako da stalno postoji pritisak da se ta izdvajanja smanje. U isto vreme, sve lošija demografska struktura stanovništva smanjuje bazu onih koji rade, a povećava broj penzionera, ali povećava i troškove zdravstvenog sistema, tako da je jasno da ili će država naći mehanizam da adekvatno ubira svoje poreske prihode ili će Srbija vrlo brzo krenuti putem Grčke.
Upravo zato 69. konferencija, danas konferenc centra, fiskalna nedisciplina i državni budžet Srbije, ima za cilj da ukaže na pitanja koja stoje pred Srbijom u godini najveće ekonomske krize u Evropi i koja nikakva izborna kampanja ne bi smela da odlaže u nedogled. Ako je Srbija već sada na putu da izgubi prvu polovinu godine na praznike, zimu i izbore, postavlja se pitanje šta će ostati novoj vladi kada bude formirana, osim da konstatuje da je stanje takvo da ga nijedna vlada neće moći popraviti. Krava koja ne jede, a daje mleko, još uvek nije izmišljena, tako da ni državni budžet koji sistemski ne ubira svoje prihode ne može da računa na to da će biti u stanju da servisira preuzete finansijske obaveze prema građanima, penzionerima i javnom sektoru. Umesto priče o penzionerima koji jedu državu kao žuti mravi, vreme je za priču o milionerima u oblasti sive ekonomije, koji ne plaćaju ni dinar poreza, kao i o reformi poreskog sistema, koja će biti sprovodiva u praksi i koja će važiti za sve. U suprotnom, posledice mogu biti veoma ozbiljne, ozbiljnije nego što to iko danas može da predvidi. Kako ovaj problem fiskalne nediscipline izgleda iz perspektive direktora PIO fonda? Fonda koji na razne načine mora da servisira pravu armiju budžetskih korisnika, koji često nemaju ni veze sa samim PIO fondom u smislu toga da su penzioneri, već po tu kapu potpadaju i razni drugi korisnici poput invalidnina i nekih drugih korisnika socijalne pomoći koji nisu penzioneri. Kako na prihode tog fonda utiče labava fiskalna disciplina u Srbiji, siva ekonomija i da li je realno očekivati da jedan PIO fond može da funkcioniše ukoliko država sa druge strane toleriše ili neplaćanje doprinosa ili potpuni rad van sistema kroz sivu ekonomiju ili kroz ekonomiju koja je crna ekonomija. Zakonski regulativa koja ovog momenta uređuje naplativost ovih prihoda, moram da priznam da ostavlja prostora da to bude i deo savesti poslodavca. Ono što bi trebalo primetiti, što mislim da je državni sistem već uveliko primetio i radi na tome, je uvođenje prethodne kontrole, odnosno znam da se radi na tome, prethodne kontrole kako je ovaj državni sistem poznavao u vreme rada službe SDK. Znači, prilikom isplate zarada mora se voditi prethodna kontrola da li su uplaćeni porezi i doprinosi koji se odnose na penzione prava, koje se odnose na zdravstvenu zaštitu, prava zdravstvene zaštite i naravno prava na naknadu nezaposlenih. Naplativost javnih prihoda bi ja stavila u najniži, najelementarniji nivo poboljšanja fiskalne politike, a suzbijanje sive ekonomije je već jedno sistemsko pitanje, jedno pitanje koje je dugoročno pitanje, ne zato što mu treba vreme da se reši, nego zato što je to pitanje koje traži apsolutno poboljšanje poslovnog, socijalnog i ekonomskog ambijenta ove države. Znači, siva ekonomija direktno utiče na obim naplativosti, odnosno na bazu naplativosti izvornih prihoda. I tu nema dileme da ona, bez obzira koliko je dugoročna sistemska stvar, na nju odmah se mora primenjivati sve mere prilikom suzbijanja sive ekonomije. Ja moram ovim pitanjem da iskoristim priliku da kažem da smo mi u PIO fondu formirali radnu grupu koju sačinjavaju članovi upravnog odbora i stručne službe koja se bavi održivosti finansiranje PIO fonda i restrukturiranje PIO fonda, jer naravno smatramo da smo radeći u ovom penzionom sistemu vrlo imamo stručnu i iskustvenu kompetenciju da možemo da dajemo predloge za poboljšanje finansijske održivosti fonda. S obzirom da mi znamo da se u tom ovom periodu nije desio ni neki veliki privredni rast, ni neki veliki procenat zapošljavanja, ja sam sigurna da je rezultat ovakve poboljšane naplate
upravo javni razgovori, javne diskusije o naplati poreza i doprinosa, o tome što smo mi skinuli da spisak lica, pravnih lica koji nisu naplatili porez, nisu više tabu tema, nisu više državna tajna ili bilo koja tajna definisana kojim zakonom. I sigurna sam da taj boljitak naplativosti je upravo ovakav rezultat naših javnih diskusija i suočavanjem o tome šta treba uraditi u delu naplate. Tako da i sad učvršćivanjem zakonskih propisima koji regulišu prethodnu naplatu, sigurno ćemo još više povećati stepen naplate. Utorak 13. marta u Danas konferenc centru održana je jedna veoma zanimljiva prezentacija publikacije Republičkog zavoda za statistiku. Naziv te publikacije je Prirodno kretanje stanovništva Republike Srbije u periodu 1961-2010. Pripremili smo za vas kratak izvod sa ove promocije koja je ukazala na koliko katastrofalan način se Srbija demografski otklizala u potpunu propast samo za prethodnih 50 godina. U poslednjih pola veka Srbija beleži negativan prirodni priraštaj. Između dva popisa od 61. do 2011. nestala su dva grada veličine Niša i Čačka. Razlog smanjenja broja stanovnika, jezikom statističara, nedovoljna stopa rađenja i veliki odliv u inostranstvo, 90. godina i kasnije. Srbija 61. godine ima 7.641.962 stanovnika. Najveći broj stanovnika zabeležen je u regionu Šumadije i Zapadne Srbije, najmanji u Beogradskom regionu. 97. godina, kada govorimo o Kosovu, ima 2.186.000, znači ovo je procenjen broj stanovnika. Bez podatka za Kosovo i Metohiju, 2002. godine Srbija imala 7,5 miliona stanovnika. Za samo 10 godina situacija se dramatično menja. 2010. godine poslednji raspoloživ podatak procena Srbija ima 7.291.436 stanovnika. Zabeležen je prirast broja stanovnika u Beogradskom regionu, dok je u ostalim regionima primetan pad broja stanovnika. Osnovni izvodi sa prezentacije publikacije Republičkog zavoda za statistiku Prirodno kretanje stanovništva u Srbiji od 61. do 2010. ukazuju da pre pola veka nije postojalo metodološko pitanje koje se odnosi na spoljne migracije, jer ta pojava nije bila relevantna za praćenje. U nepovoljnom demografskom periodu 90. godina u nekim naseljima na broj žitelja najviše uticao priliv izbjeglica iz bivših republika. 90. godina u Srbiju je došlo 379.135 stanovnika, tako da i priliv tog izbjeglog stanovništva iz bivših republika SFRJ nije uspeo da umanjio je samo pad broja stanovnika od 1991. do 2002. godine. Sledeći indikator koji se provlači kroz publikaciju Republičkog zavoda za statistiku je broj živorođenih. 61. u Srbiji živorođenih je više od 155.000, najmanje u Beogradskom regionu, najviše na Kosovu i Metohiji, dok je 2010. živorođeno skoro upola manje. U ovom periodu dolazi do povećanja broja umrlih u našoj zemlji u svim regionima. Pre pola veka u Srbiji umrlo blizu 70.000 ljudi, a 2010. broj umrlih je povećan za više od 30.000 i nastavljena je tendencija rasta. Trenutna demografska slika Srbije izgleda ovako. Srbija ima 7.291.436 stanovnika, živorođenih 68.304, umrlih 103.211, prirodni priraštaj je blizu 35.000 negativna vrednost. Nažalost, u periodu od 2002. do 2010. godine Srbija je samo na osnovu prirodnog priraštaja izgubila 280.000 stanovnika. Prosečan stanovnik Srbije ima 41 godinu, što nas svrstava na peto mesto na rang lestvici najstarijih nacija Evrope, a ispred nas su samo Nemci, Italijani, Finci, Austrijanci i Grci.
Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovom našem izdanju TV magazina na televiziji Studio B. Pratite nas i nadalje, petkom u 19.30, samo na televiziji Studio B. Hvala vam na pažnji i prijatno.